Dobili smo neke osnovne informacije o aerodromu. Osnovan je 86. godine u vlasništvu je grada Niša. Nalazi se na 170 hektara gradskog građevinskog zemljišta, javne namene. Nakon bombardovanja 99. godine njegove velikog oštećenja, rekonstruisan je i pušten ponovo u rad 12. oktobra 2003. godine. Ono što bih naglasila je da je aerodrom Niš drugi međunarodni aerodrom u Republici Srbiji, kao takav je jedini pored aerodroma Beograd u našoj državi. Alternativni je aerodrom, aerodrom u Beograd i aviokompanijama sa kojima potpisuje ugovor i ono što je veoma bitno u ovom trenutku da je baza Međunarodnog centra za vanredne situacije. Ovo je lična karta našeg aerodroma, možemo se pohvaliti, to su saobraćeni uslovi, možemo se pohvaliti kvalitetom piste, asfaltne konstrukcije, dužine 2,5 km, širine 45 metara, platforme 275 sa 100 metara i 4 parking pozicije. To je sertifikovani međunarodni aerodrom sa licenciranim osobljem. Ono što je jako bitno, gde vi ovde možete i videti, je sistem svetlosnog obeležavanja, to jest on je osposobljen za dnevno-noćno letenje, za letnje i zimski letenja. Projektovani kapacitet terminalne zgrade iznosi 200.000 putnika na godišnjem nivou. Lokacija i potencijal. Svi znamo da se aerodrom Konstantin Veliki nalazi u Nišu. On je 4 km od centra grada, u blizini je drumskog i železničkog puta na koridoru 10. Ono što je kao takav jako je povoljan i postoje mogućnosti za razvoj saobraćaja niskotarifnih aviokompanija, to je low cost kompanija. U ovom trenutku taksa po putniku iznosi 3 eura, što predstavlja i najjeftiniju ponudu u celom regionu. Ono što je jako bitno za sve nas u regionu, da je potrebno kratko vreme putovanja do aerodroma iz čitavog regiona južne i istočne Srbije. Opslužno područje aerodroma Niš je 2 miliona stanovnika. Potencijalni putnici aerodroma Niš su, naravno, srpska dijaspora, poslovni ljudi i turisti. I opslužno područje aerodroma obuhvata 46% srpske dijaspore iz južne i jugoistočne Srbije. Ovde možemo videti na broj putnika od početka osnivanja. Šta možemo videti? Da je najveći broj putnika bio do 2006. godine. 2014. je, nažalost, bila jako slaba, ali evo 2015. koja je u toku, možemo da kažemo da je planirani broj putnika do 25.000 do kraja godine.